Naša kompanija postoji skoro 800 godina i trenutno posluje sa preko 10 miliona klijenata, od kojih samo u Srbiji ima skoro 7 miliona korisnika. Samo neki od naših klijenata su bili Car Lazar, Karađorđe, Miloš Obrenović, dok su preko naših predstavništava u Crnoj Gori, Makedoniji, Bosni i Hrvatskoj usluge pružane i mnogim lokalnim klijentima. Naša predstavništva se također nalaze širom sveta, od kojih posebno izdvajamo predstavništvo u Australiji i Sjedinjenim Američkim Državama. Naše usluge su neophodne u svakom segmentu modernog života, od rođenja do samoga kraja. Uz minimalne takse, čiji iznos nije unapred poznat, možete koristiti naše usluge u bilo kom obliku, kao i u specijalnim prilikama poput ratova, političkih previranja ili pokretanja vašeg posla bilo koje vrste. Naš menadžment je visoko stručan u svim oblastima i redovno prati svetske trendove, kao što su zapadni trend pedofilije ili sve popularniji seksualni odnosi sa istim polom. Visoko obučeni kadrovi garantovano profesionalno ispunjavaju sve zahteve, jer se naša kompanija brine o našem menadžmentu kroz poseban program bonusa i obezbeđivanja komfora, jer samo zadovoljan menadžer je dobar menadžer. Postanite i vi korisnik Srpske pravoslavne crkve. Kako je bilo? Ekstra.